Sastanku o izgradnji i asfaltiranju makadamskog regionalnog puta R474 u Stanarima prisustvovali su predstavnici Ministarstva saobraćaja i veza Republike Srpske, Republičke uprave za geodetske i imovinsko-pravne poslove, Javnog preduzeća Putevi Republike Srpske te opštinske uprave. Pomoćnik ministra za saobraćaj i veza Republike Srpske Nataša Kostić očekuje da će do kraja godine biti izabran izvođač radova i eventualno započeta izgradnja. Ono što je dobro kad je u pitanju ovaj projekat, to je da je i opština Stanari isto tako prepoznala i izrazila određenu želju i odnosno pomoć za sufinansiranje u realizaciju ovoga projekta, tako da je javno preduzeće Putevi koje je u nadležnosti Ministarstva saobraćaja i veza krenulo u proces. Predstavnik preduzeća Putevi Republike Srpske Vedran Pjanić kaže da je ukupna vrijednost izgradnje oko 6,5 milijuna maraka. Samo izvođenje radova bi moglo biti gotovo od početka za nekih 2 godine. Finansijskim sredstvima u srednjoročnom planu Puteva Republike Srpske planirana su kompletna sredstva za izgradnju ovoga puta. Za ovu godinu jedna inicijalna vrijednost od 500.000 maraka, a za naredne 2 godine preostali onda iznosi neophodni za izgradnju. Republička uprava za geodetske i imovinsko-pravne poslove, područje jedinica Doboj, je već preduzela određene korake i zajedno sa pravobranilaštvom Republike Srpske uputila zahtjev za utvrđivanje opšteg interesa, što će u daljnim procedurama svakako biti ispoštovano. Predsjednik opštinske komisije za izgradnju Goran Jerinić kaže da je opština do sada ispunila sve preuzete obaveze, što podrazumijeva da je obavljen razgovor sa vlasnicima zemljišta i postignut preliminarni dogovor o otkupu u 99% slučajeva, te da je dato u proceduru cijepanje parcela i predato u dalju nadležnost RUGIP-a. Znači nismo uspjeli baš doći do nekih svih vlasnika, neki su u Americi negdje, ali smo dobili načelnu saglasnost preko njihovih rođaka, rodbine itd. Načelnik opštine Stanari Dušan Panić zadovoljan je današnjim ishodom sastanka u vezi sa izgradnjom regionalnog puta koji je trenutno makadamski i na njegovo asfaltiranje se čeka već 20 godina. Put je zaista, da ne kažem, u jednom lošem stanju, to je makadamski put gdje građani sigurno dugo godina, kao što sam rekao, negoduju, a da je važnost toga puta. Ja ne mogu ovdje da govorim sada o investicijama, mi imamo već 2 godine kako smo memorandum o razumijevanju Putevi Republike Srpske i opštine Stanari potpisali. Imamo znači svoje učešće koje će opština Stanari izvršiti, planirala je u budžetu negdje oko 450.000, to je ovaj dio ove godine izuzimanje zemljišta, odnosno kupovna zemljišta. Panić dodaje da će u naredna 3 mjeseca biti izrađena tenderska dokumentacija kako bi se do kraja godine izabrao izvođač radova.